svega da pozdravim predsjednika države gospodina Vlakovića, predsjednika vlade gospodina Abazovića, uvažene kolege, visoko uvažene poslanike Crne Gore, sve goste koji su svojim prisustvom uveličali ovu našu večerašnju manifestaciju i dopunili da ovo izgleda ovako veličanstveno, ali ipak najveći pozdrav večeras zaslužuju gospoda službenici Ministarstva unutrašnjih poslova, moje drage koleginice i kolege. Nije slučajno večeras za gospodom ovog izuzetno značajnog dana izabrani Trg nezavisnosti. Upravo je trebalo poslati jednu simboličnu poruku da su konačno ljudi koji su se uhvatili u koštac sa borbom protiv mafije i organizovane kriminalne korupcije odlučili da naše institucije postanu nezavisne. I upravo u ovom putu odlučili smo da lišimo u Ministarstvu unutrašnjih poslova svih uticaja od strane organizovanih kriminalnih grupa. Teško je večeras riječima opisati osjećaj i ponosa i zadovoljstva kada stojite iz ljudi koji su spremni da svojim životima traju i brinu o bezbjednosti građana i države Crne Gore. Nema većeg ponosa nego biti na čelu Ministarstva unutrašnjih poslova. Uniforma je sinonim za čast, sinonim za dosljednost, za dostojanstvo, za hrabrost. Nije lako biti dostojanstven kada su vam plaće bile ponižavajuće male. Nije bilo biti dostojanstven lako i kada ste nosili po cijepanju uniforme i kada ste radili bez opreme. Nije lako ni bilo biti časno kada ste imali financiranje Ministarstva unutrašnjih poslova od strane određenih kriminalnih grupa. A najbolje je bilo biti lako, biti hrabar kada su određene sadržine iza vaših leđa rakotirane organizovanih kriminalnih grupa. Sve smo to uvidjeli i upravo zbog toga odlučili smo se na opažne korake. Prije svega da poboljšanjem vaših materijalnih uslova i uslova tehničke prirode obezbijedimo da bolje radite, da sve sredije radite. U tom kontekstu, poslije 10 godina potpisanje kolektivni ugovor i ovom prilikom želite se zahvaliti svim ljudima koji su učestvovali u potpisivanju kolektivnog ugovora i njegovo izradi, jer smo na taj način doprinijeli da službenici imaju najveće plaće u regionu. Doprinijeli smo da u narednom periodu obezbijedimo 1.800.000 eura za rješavanje stambenog pitanja službenika zaposlenih u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Također, obezbijedili smo sredstva za putnike vlade Crne Gore, da u narednom periodu dobijemo i nova vozila, i nove uniforme, i novu opremu. Ipak, to nije bilo dovoljno da se Ministarstvo unutrašnjih poslova i svim službenicima vrati ono što je najbitnije, što pripada ovom plemenitom pozivu. Morali smo ući i onaj dio težeg posla, a to je čišćenje sopstvenih redova od onih službenika koji su imali veze s organizovanjem kriminalom. Da nije bilo pomaćeno, pokazuje i nemali broj službenika koji su i dalje iz službe i kidanje svih onih pipaka koji su iz kriminalnih struktura dobivali u Ministarstvu unutrašnjih poslova. To će se nastaviti i u budućem periodu. Također, na tom putu, suprotstavili smo se bez ikakve zadrške svim organizovanim kriminalnim grupama. Zahvaljujući vašoj hrabrosti i spremnosti, ali i političkoj volji vlade Crne Gore, udarili smo na sve organizovane kriminalne grupe, pa čak i one koje služe za najorganizovanije u Evropi. Na tom putu mnogo je onih koji su završili za rešetaka, veliki je broj onih koji su bježeći od zakona završili van granica naše zemlje ili zakon u nekim drugim državama. Ipak, taj put se mora nastaviti. Ali ja mogu da nas reći da imamo minimum 200 najopasnijih kriminalaca u Crnoj Gori koji slove za vođe